14. redovna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske nastavljena je jutros u 10 časova poslaničkom raspravom o prijedlogu zakona o izmjenama i dopunama zakona o teritorijalnoj organizaciji Republike Srpske. Radi se u stvari o propratnom dokumentu juče razmotrenog prijedlogu zakona o gradu Derventa. Naime, u postojećem zakonu o teritorijalnoj organizaciji izmjena je ta što se pored postojećih 7 lokalnih zajednica koje imaju status grada u Republici Srpskoj dodaje i 8, a to je Derventa. U ovim trenucima u toku je poslanička rasprava o prijedlogu zakona o izmjenama i dopunama krivičnog zakonika Republike Srpske. Naime, ovim izmjenama i dopunama planira se povećanje kaznenog okvira za određena krivična djela. Tako se između ostalog predviđa i uvođenje doživotne kazne zatvora za određena krivična djela, kao što su teška ubistva, obljuba djeteta mlađeg od 15 godina, ukoliko nastupi smrt kao posljedica tog izvršenja tog krivičnog djela, zatim ubistvo najviših predstavnika Republike Srpske i povreda ustavnog uređenja Republike Srpske, ukoliko prilikom toga dođe do pogibije ili odnosno ubistva jednog ili više lica. U nastavku zasjedanja po okončanju ove tačke poslanici će razmotriti i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o krivičnom postupku Republike Srpske. Do kraja zasjedanja pred poslanicima će se naći i 3 nova zaduženja Republike Srpske u iznosu od oko 57 miliona evra koja će biti namijenjena za podršku projektima iz oblasti poljoprivrede, kao i podrške i pomoć firmama koje su pretrpile finansijsku štetu zbog posljedica pandemije koronavirusa. Pred poslanicima će se također naći informacija u vezi sa zahtjevom kluba Saveza nezavisnih socijaldemokrata o podnošenju izvještaja visokog predstavnika o sprovođenju civilne implementacije mirovnog sporazuma u Bosni i Hercegovini za period od 2009. do 2020. godine. Toliko u ovom javljanju iz Banja Luke studio.